Kandidat republikanaca na predsjedničkim izborima u Americi Donald Trump razgovarao je telefonom sa ukrajinskim predsjednikom Volodimirom Zelenskim. Zelenski i ja smo imali veoma dobar razgovor. Čestitao mi je na uspješno održanoj konvenciji stranke i tome što sam postao kandidat za predsjednika, naveo je Trump na svojoj društvenoj mreži Truth Social. On je ponovio da će u slučaju pobjede na izborima u novembru okončati rat u Ukrajini i doneti mir. Strane mogu da se okupe i dogovore o sporazumu kojim bi se završilo nasilje i otvorio put za napredak, rekao je Trump. Zelenski je na društvenoj mreži X napisao da se dogovorio sa Trumpom da se sastanu u budućnosti i razmotre konkretne korake u cilju mira.